U prvoj utakmici 16. finala Lige šampiona igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak na svom terenu odigrale su 0-0 protiv nemačkog prvaka Wolfsburga. Iako je nemački predstavnik imao dominaciju na terenu, igračice Spartaka hrabro su se nosile kako bi sačuvale svoj gol. Od 20. pa do 40. minuta gošće su pretile pred golom domaće ekipe, ali rezultat se nije menjao. Nastavak utakmice pripada igračicama Spartaka koje su se malo oslobodile i čitave atmosfere i u 47. minutu imale su odličnu šansu da postignu gol. Asistencija Anete Mesemo ka Allegri Poljak koja je uputila šut sa desne strane, ali je lopta završila pored gola. Nemice su odmah uzvratile, ali golman Spartaka Kostić bila je na visini svog zadatka tokom čitavog meča. Do kraja utakmice Nemice su i dalje napadale dok se domaći tim branio. Ali ovo je tek prvo poluvreme između ove ekipe. Sledi revanš meč u Nemačkoj. Trener dvostrukog prvaka Evrope i dvostrukog prvaka Nemačke Ralf Kellermann bio je razočaran igrom svoje ekipe. Očekuje nas još jedan meč gdje ćemo pokušati da odigramo bolje. Gospodin Kellermann je rekao sljedeće, da je mnogo više očekivao od ovog meča što se tiče njegove ekipe i da je razočaran njegovom ekipom, da je očekivao mnogo bolji rezultat. Međutim, ono što se slaže da je Spartak odigrao jedan izvanredan meč, da je ekipa Spartaka odigrala odlično, istina defanzivno, ali to je taktički bilo izvanredno. Boris Arsić, za razliku od svog kolege, bio je zadovoljniji u samom obraćanju na preskonferenciji, čestitao je svojim igračicama jer su odigrale odlično. Mi smo znali da ne jedino na ovaj način možemo da odgovorimo njihovoj igri. Slažem se da možda nije bilo lepo za oko, ali jednostavno nismo mogli da igramo svoju igru, morali smo da odstupimo od svoje filozofije, da se prilagodimo kvalitetu protivnika i mogu da kažem su devojke, ne samo za ovu utakmicu, nego generalno od početka godine pa do sada donele mnogo radosti Subotici, ženskom fudbalu u Srbiji. Pre odlaska u Nemačku na revanš meč, Subotičanke se okreću obavezama u prvenstvu. Sledi im gostovanje u Kruševcu, ekipi Napretka. Okrećemo se nekim svojim daljim obavezama, već za vikend gostujemo u ekipi Napretka u Kruševcu i već naredne srede gostujemo u Nemačku i tako ćemo pokušati da ponovimo dobru igru, da budemo ovako disciplinovani kao danas i da pokušamo da se borimo tamo za još bolji rezultat.